Ukupna budžetska sredstva grada Istočno Sarajevo za 2013. godinu iznose 8.310.150 konvertibilnih maraka i čini ih poreski i neporeski prihodi, grantovi, transferi između budžetskih jedinica, naplate zajmova i izlazni PDV. Rashodi su planirani u skladu sa ukupnim budžetskim sredstvima i obuhvataju bruto plate i naknade zaposlenih u administrativnoj službi, profesionalnoj vatrogasnoj brigadi, turističkoj organizaciji i gradskoj razvojnoj agenciji i za 4 srednje škole na području grada. Rashode po osnovu korištenja roba i usluga, subvencije, grantove i doznake na ime socijalne zaštite. Javna rasprava o nacrtu budžeta grada za opštine Sokolac, Pale, Istočni i Stari grad održana je u objektu Kikinda na Palama. Kako nam je potvrdio zamjenik gradonačelnika Dragan Cvjetić, zainteresovanih za učešće u javnoj raspravi o nacrtu budžeta grada nije bilo mnogo. Što se tiče današnje javne rasprave, je prijedlog od boračke organizacije da se uvećaju sredstva, iako ona nisu umanjena nacrtom budžeta, planirana nacrtom budžeta za narednu godinu. Za redovna primanja je izdvajanje planirano 180.000 maraka, međutim zahtjevi su da se ta davanja povećaju za 10%. Također je bio zahtjev regionalne boračke organizacije da se za rad, redovan rad, povećaju sredstva isto tako za 2-3 hiljade konvertibilnih maraka. Moram da kažem da smo imali zahtjev sindikata i vaše televizije. Kao što znate, u nacrtu budžeta za narednu godinu 2013. ta sredstva su smanjena u odnosu na plan 50.000, a u odnosu na procjenu izvršenja do kraja 2012. godine negdje za oko 27-30 hiljada maraka. Svi ovi prijedlozi će biti uzeti u razmatranje i ja se nadam da će neki od njih i proći kada je u pitanju izrada prijedloga budžeta za narednu godinu. Željko Lalić, predsjednik predsjedništva regionalnih boračkih organizacija, istakao je da boračka organizacija ima korektnu saradnju sa Skupštinom grada, a da u nacrtu budžeta u narednoj godini traže samo skromno povećanje u odnosu na planirano. Da mi shvatamo i potrebe i za sport i za kulturu i za sve ostalo, ali gladna djeca se ne mogu baviti ni sportom i kulturom i tako dalje. Tako da mislimo da boračke kategorije ipak moraju imati neki prioritet u ovom rješavanju. Dakle, mi apsolutno nismo bili neskromni. Tražili smo povećanje od 10% iz segmenta dopunskih prava koji je u proteklom periodu bio 180.000, tako da mislim nismo neskromni da tražimo da to ove godine bude povećano na 200.000 maraka, a mi ćemo normalno prema opštinama, prema svom utvrđenom procentu ta sredstva rasporediti, i tražili smo jednu stavku da se poveća za neke 3.000 maraka sredstva predviđena za rad regionalne boračke organizacije, jer ona je nekad i bila 9.000, pa u jednom periodu smanjena na 6.000, ali smo te godine imali nekakav kapitalni grant od 100.000, pa smo tako prešli preko toga. Mislimo da ta ova neka povećanja u ukupnom iznosu od 23.000 maraka na ovaj budžet koji mi tražimo nisu neskromna i nadamo se da će grad i ljudi koji budu o tome odlučivali imati razumijevanja. Zainteresovani građani koji ne mogu da prisustvuju raspravama o nacrtu budžeta, nacrt mogu preuzeti u odjeljenju za financije Skupštine grada i primjedbe i sugestije u pisanoj formi dostaviti odjeljenju u narednih 10 dana.